U okviru posete mađarske delegacije koja u Srbiji boravi dva dana, privrednici su pored Beograda posetili i Kragujevac. Rukovodilac Centra za Zapadni Balkan u Privrednoj komori Mađarske, Atila Galamboš, istakao da je sve više zajedničkih projekata kompanija iz Srbije i Mađarske, a u narednom periodu pripremaju se veliki projekti na polju energetike i infrastrukture. Prošle godine dve vlade su potpisale bilateralne sporazume na polju infrastrukture, a u drugom delu ove godine počinje realizacija dogovorenih projekata. Naše dve zemlje, Srbija i Mađarska, imaju odličnu saradnju i političku i svakom drugom smislu i logičan sled sada je i ekonomska saradnja, tako da je naš cilj i naša obaveza da se uspostavi saradnja između mađarskih i srpskih kompanija. Ovdje smo da preduzmemo konkretne korake u dalje što se tiče naše saradnje između grada Kragujevca i naše komitete za Zapadni Balkan i također između privredne komore i komiteta, i to su neki koraci koji će vrlo brzo krenuti sa realizacijom. U Kragujevcu je prošle godine otvoren infocentar Privredne komore Mađarske i počasni konzulat i to je bio početak privredne saradnje sa Privrednom komorom Mađarske. Ovdje je predviđeno da mi predstavimo potencijale grada, potencijale privredne komore i da nakon toga budu sastanci B2B između mađarskih i srpskih, odnosno kragujevačkih privrednika. Naravno da je ovo samo nastavak i saradnje izuzetnih odnosa dve naše države, Mađarske i Srbije, koji se sada ovaputuje u tome da Kragujevac postaje sedište mađarskih interesa ili budućih nekih investicija. U planu nam je poseta nakon ovog sastanka Mađarskoj jednom developeru koji bi trebao da kasnije dođe u Kragujevac. Spoljno-trgovinska razmena privrede Šumadije i Pomoravlja u 2018. godini iznosila je 58,7 miliona evra i ona je bila za 50% veća od ostvarene u 2017. godini. Imajući u vidu da je Privredna komora Mađarska upravo danas došla sa zaista značajnim kompanijama, pre svega iz sektora IT-a, metaloprerade, posebno poljoprivrede, energetike, u tom smislu zaista je vladao značajan interes domaćih kompanija. S druge strane, ovo će naravno biti prilika za dalju promociju investicijnih mogućnosti grada Kragujevca. Znamo da investicijna atraktivnost grada Kragujevca i dalje raste, da imamo i dalje značajan priliv stranih direktnih investicija. Ja bih rekao da između ostalog i ova aktivnost samo odslikava povećan interes koji se osjeća u poslovnoj zajednici Evropske unije kad je u pitanju, naravno, pre svega Republika Srbija, ali Centralna Srbija i grad Kragujevac. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u periodu januar-mart ove godine ukupna spoljno-trgovinska razmena u robi sa Mađarskom iznosila je 453 miliona evra. Ukupan izvoz u robi u Mađarsku u ovom periodu iznosio je 186,5 miliona evra, a uvezeno je 266,5 miliona evra robe.